Slušate program Evropa sada na Kosovu. Poštovani slušaoci, pre nešto manje od godinu dana završena je izgradnja sportske sale osnovne škole Miladin Popović u Pasjanu, čiju je izgradnju i opremanje finansirala Kancelarija Evropske unije u Prištini. Imamo bolje uslovi i imamo znači, salu u koju možemo preko zime da obavljamo fizičke aktivnosti. Pre smo znači, morali da radimo sve napolju. Bili su ovo samo neki od akcenata naše današnje emisije, opširnije u njenom nastavku. Ton koji ste upravo čuli snimljen je u sportskoj sali u Pasjanu za vreme časa fizičkog vaspitanja. Moderna sportska sala i najraznovrsnija oprema za fizičko vežbanje i upražnjavanje najrazličitijih sportskih aktivnosti predstavlja donaciju Evropske unije za oko 250 učenika osnovne škole Miladin Popović u Pasjanu. Pored njih, ovu salu koristi i još 150 učenika medicinske škole i gimnazije u Pasjanu. Pitali smo nekoliko učenika koliko su zadovoljni što sada imaju sopstvenu sportsku salu u Pasjanu. Pa ranije je bilo mnogo teže jer nismo imali salu onda stalno napolju kad je padala kiša ili sneg. Obavezno smo radili učionice, pošto su učionice mnogo male, nismo imali uslova. Da, nismo imali dovoljno komocije da bi mogli da uradimo nešto više. Imamo bolji uslovi i imamo znači, salu u koju možemo preko zime da obavljamo fizičke aktivnosti. Pre smo znači, morali da radimo sve napolju. Nismo mogli ništa da igramo osim fudbal. Sad da igramo i odbojku i košarku i vežbe radimo. Očekujemo i takmičenja jer smo među najboljima u takmičenjima za odbojku i rukomet. Lepo je i za vežbu i odbojku igramo, nije nam hladno. Kada je zima igrali smo pre napolju, fudbal i hladno nam je bilo. Centralna ličnost novosagrađene sportske sale u Pasjanu je nastavnik fizičkog vaspitanja Goran Simić, koji kaže da sada učenici mogu da pohađaju nastavu fizičkog vaspitanja tokom cijele školske godine i bez obzira na vremenske uslove. Pa pomaže mnogo. Znači mi smo do prošle godine radili u učionici kad je ono loše vreme, kad je zimski period. Radili smo na terenu tamo za fizičko vaspitanje, ali na otvorenom. Ovo je izuzetno značajna stvar za našu školu i uopšte za svu decu. Tu je srednja škola, srednja medicinska gimnazija, tu je osnovna škola i stvarno nam pomaže da odradimo ono što planiramo. Znači ne planiramo neke specifične zadatke vezane za fizičko vaspitanje, ali ono osnovno vezano za sport, za fizičko vaspitanje uopšte može da se odradimo. Simić bavljanje sportom vidi kao najbolju alternativu za mlade i kaže da je to jako važno za njihov psihofizički razvoj jer smanjuje broj sati provedenih ispred računara i smanjuje opasnosti koje za njih može doneti ulica. Mnogo im znači ovo za njihov rast, razvoj, sklanjanje sa ulica, znači pokušavamo da ih aktiviramo, da se bave sportom, da se sklone sa ulica, sa kompjutera, da se što više uključe u te sportske igre, sportska događanja i tako. Sportska sala u Pasjanu bila je u izgradnji već 20 godina i da nije bilo fondova Evropske unije, ona bi još dan danas bila u izgradnji. Zbog toga se ministar administracije lokalne samouprave i zamjenik premijera Slobodan Petrović zahvalio učenicima na strpljenju koje su pokazali svih ovih godina, čekajući da dobiju modernu sportsku salu koju bi mogle pozavideti i mnogo veće opštine. I naravno da se u najvećoj mjeri zahvalim upravo korisnicima koji će biti korisnici ovog objekta i deci koja je još jednom kažem nestrpljivo čekala upravo završetak ove fiskulturne sale koja će imati, ja sam potpuno siguran, veliki značaj, imati i veliko ohrabrenje za realizaciju drugih projekata. Predsjednik opštine Parteš Nenad Cvetković kaže da se neće stati na ovome i da se sad planira izgradnja slične sportske sale u selu Budriga. Već smo uradili u Partešu isti ovakav objekat, imamo namjeru u Budrigu, tako da nećemo da stanemo na ovo. Cvetković dodaje da se i za ovaj projekat očekuje nesebična pomoć Evropske unije. Poštovani slušaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Ja sam Dijana Simijonović i pozivam vas da budete uz program Evropa sada na Kosovu i naredne nedelje. Do slušanja!